U vijestima u 6:30 pogledajte. Još se traga za tijelom dvogodišnje Danke Ilić, za čije se ubistvo sumnjiče dva radnika vodovoda iz Bora. Berancu, osumnjičenom za jučerašnje ubistvo u Meterizima, na putu Podgorice Cetinje određeno zadržavanje, drugi uhapšeni na saslušanju. Kako partije izlaze na majske izbore u Budvi? Ko su kandidati za dva člana savjeta RTCG-a? O ovim i ostalim temama više u 6:30.